Promovisanje saradnje i jačanje dobrosusjedskih odnosa osnov je za trajnu regionalnu stabilnost i bezbjednost i napredak u evropskim integracijama. Ocijenjeno je na samitu šefova država i vlada procese saradnje jugoistočne Evrope. Iz Budve izvještava Nebojša Ređić. Proces saradnje jugoistočne Evrope je regionalni okvir političke koordinacije saradnje 12 država Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije, Albanije, Bugarske, Grčke, Moldavije, Rumunije, Slovenije i Turske. Skupom na Svetom Stefanu završava se jednogodišnje predsjedavanje Crne Gore ovim regionalnim forumom, a na toj funkciji naslijediće je Srbija. Državnici regiona su ponovili zajedničko opredjeljenje za evropske integracije kao jednog od preduslova prosperiteta i stabilnosti. Oni su pozdravili regionalni pristup u borbi protiv organizovanog kriminala. Rukovodeći se motom predsjedavanja, regionalnom saradnjom do zajedničkih ciljeva, države članice su usmjerene prema istinskoj valorizaciji potencijala našeg regiona i ostvarivanju strateških ciljeva procesa baziranim na pojedinačnim i zajedničkim potrebama država članica. Dame i gospodo, nesumnjivo je da regionalna saradnja predstavlja najvažniju mjeru uspješnosti regiona, ali i svake države pojedinačno. Vujanović je rekao da je Crna Gora u potpunosti posvećena tim vrijednostima. On je ocijenio da proces saradnje jugoistočne Evrope predstavlja važan prostor saradnje i snažan doprinos stabilnosti i razvoju regiona. Ubjeđen je da će Crna Gora naredne godine početi pristupne pregovore za članstvo u Evropskoj uniji. Predsjednik Srbije Boris Tadić kazao je da će predsjedavanje te zemlje biti u funkciji unapređenja regionalne saradnje kao i širenja zajedničkih aktivnosti na planu borbe protiv organizovanog kriminala. Itekako ste svjesni da je Ratko Mladić sada u Hagu, da čeka suđenje. Sadašnja vlada Srbije se obavezala na hvatanje Ratka Mladića i ona je i ispunila tu svoju obavezu. Ja sam uvjeravao mnoge od mojih kolega, šefove država, uvjeravao sam ih u moju ličnu, političku i moralnu obavezu i ja sam zadovoljan da sam to i ispunio. Tadić se založio za unapređenje povjerenja u regionu i dodao da će Beograd tražiti model asimetričnog učešća predstavnika kosovskih Albanaca na regionalnim skupovima. Hrvatski predsjednik Ivo Josipović ukazao je da je regionalna saradnja u vrhu prioriteta te države. On je ocijenio da odnosi u jugoistočnoj Evropi prije svega zavise od država regiona. Poručio je da će Hrvatska kao sljedeći član Evropske unije ostati partner država regiona i promoter evropskih integracija. Hrvatska neće koristiti otvorena bilateralna pitanja za bilo koju vrstu pritisaka u predpristupnim pregovorima susjednih zemalja. To iskustvo nije bilo dobro, mislim da smo svi naučili lekciju i budite sigurni da ćete u mojoj zemlji imati svu podršku koja vam bude trebala, od tehničke do političke podrške. Za regionalnu saradnju založili su se i predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović, albanski predsjednik Bamir Topi, predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov, bugarski premijer Bojko Borisov i ostali učesnici skupa. Iz Budve za Glas Amerike Nebojša Ređić.